kompletno on žreb, svi igrači došli, nijedan igrač nije u prvih 50 na tenis Evropi, tako da ćemo koristiti samo domaći rang. Prvi nosioc Mandić Filip pojde na poziciju 1, drugi nosioc Sabo Rax Oliver pojde na poziciju 32. Sljedeće što žrebamo su nosioci 3 i 4, koji su Bašić, Valković, Petar i Savin Aleksa. Prvi izvučeni će ići na poziciju broj 9, drugi će ići na poziciju broj 24.